Dame i gospodo, poštovani načelniče, predsjedavajući vijeća, vijećnici, uvaženi gosti, predstavnici vlade Tuzlanskog kantona, predstavnici javnog, kulturnog, političkog i vjerskog života, građani i građanke općine Lukavac, dobrodošli na svečanu akademiju povodom Dana općine Lukavac. 18. septembar jedan je od najznačajnijih datuma za našu općinu. Na današnji dan 1995. godine hrabri borci armije Republike Bosne i Hercegovine uspjeli su odbraniti i sačuvati cijeli teritorij naše općine. Na tome im veliko hvala. Delegacije općine Lukavac su prije ove akademije položile cvijeće i odale počasti najprije na spomen kosturnica u Lukavcu za poginule antifašiste od 1941. do 1945. godine, a onda je i na centralnom spomen obilježlju ispred općine Lukavac proučena fatiha i odana počast šehidima i poginulim borcima armije Bosne i Hercegovine koji su dali svoj život u odbrambeno-oslobodilačkom ratu od 1992. do 1995. godine. Stoga vas molim da fatihom i minutom šutnje i mi danas odamo počast šehidima i poginulim borcima Bosne i Hercegovine. Neka im je rahmet i vječna slava. Prilika je ovo svakako da zahvalimo i svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli očuvanju i razvoju općine Lukavac. Pored ove svečane akademije upriličeno je i niz sportsko-kulturnih manifestacija uz angažman naših sportskih klubova i kulturno-umjetničkih društava, odnosno udruženja građana. Ove događaje pročitat ćemo u nastavku. Treći festival izvornog stvaralaštva Krtova 2017. Kulturno-umjetničko društvo Ozren. Peti festival kulturno-umjetničkog stvaralaštva Devetak, kulturno-umjetničko društvo Devetak. Memorialni nogometni turnir Modrac 2017. Nogometni klub Modrac. Dani sjećanja mjesne zajednice Dobošnica i memorialni turnir Dobošnica 2017. Mjesna zajednica Dobošnica i nogometni klub Željezničar Dobošnica. Međunarodni rukometni turnir u sjedećoj odbojci Lukavac 2017. Skiso sinovi Bosne Lukavac. Električna šuma Planinarsko društvo Svatovac Poljice, udruženje građana Stereo Sektor Lukavac. Međunarodna smotra planinara, Planinarsko društvo Svatovac 47. Otvaranje mosta Sajle, likovna kolonija u Bokoviću kod Sajle, udruženja Artrusta Ruka prijateljstva Lukavac. Obilježavanje bitke na Vozućoj 2012. i 222. oslobodilačka brigada. Memorialni šahovski turnir Hazim Memić Gnojnica, šahovski klub Mladost Imel Gnojnica. Motorijada Motoklub Lukavac, međunarodni odbojkaški turnir Lukavac 2017. ženski odbojkaški klub Smeč Lukavac, stonoteniski turnir Stonoteniski klub Lukavac, karate turnir Lukavac 2017. karate klub Sensei Turija, za tebe Lukavac, udruženje građana Dobri ljudi Lukavac, koncert za mlade, udruženje građana Dobri ljudi Lukavac. Svečana sjednica javna ustanova Centar za kulturu Lukavac, koncert Sevdalinke javna ustanova Centar za kulturu Lukavac. Međunarodni turnir u ženskoj odbojci Lukavac 2017. odbojkaški klub 7 Lukavac Lukavac. Smotra ansambala vokalni ansambl Dobošćanke. Memorialni bokserski turnir Sead Hasan Hođić Lukavac 2017. Bokserski klub Lukavac. Dragi Lukavčani, čestitamo vam Dan općine Lukavac. Pozivam načelnika općine Lukavac, doktora Edina Delića, da nam se obrati prigodnim referatom.
Poštovani dame i gospodo, uvaženi gosti naše općine, drage Lukavčanke i Lukavčane. Danas naša općina obilježava svoj dan. Čestitam praznik svima koji na bilo koji način vole ili nose grad Lukavac i njegova okolna naselja u svojim srcima. U svojoj novijoj istoriji imali smo različite varijante datuma praznika koje smo smatrali svojim danom. Istina, svi su bili u septembru. Istorijske promjene u regiji su i tekako utjecale na život u Lukavcu i njegovoj okolini, ali neke važne karakteristike ovoga grada i njegovih ljudi su ostale trajne. Ovo je grad dobrih, vrijednih i sposobnih ljudi, koji su bili primorani nositi se sa najvećom koncentracijom industrijske proizvodnje i rudarstva po površini ili broju stanovnika u bivšoj Jugoslaviji, očuvati ključne industrijske kapacitete, očuvati obraz u ratovima, biti nosiocima najsloženijih poslova za veoma zahtjevne strane trupe koje su bile na našem terenu nakon proteklog rata. Lukavčanke i Lukavčani, đaci, studenti, stručnjaci, radnici, majstori, ljekari, pravnici, sportisti ili bilo kog drugog zvanja ili profesije bili su spremni ravnopravno nositi se na svjetskoj sceni. Samo je potrebno stvoriti okruženje u kome će kvalitet, znanje i snaga naših ljudi doći do izražaja. Naša općina je po površini najveća, a po broju stanovnika treća na Tuzlanskom kantonu. Čak i nakon teških posljedica proteklog rata, 92. do 96. Tuzlanski kanton je i danas stup i okosnica razvoja Bosne i Hercegovine, te dijeli sudbinu sa svakim dijelom podijeljene nam domovine. Još uvijek se zovemo općinom, iako smo i u vrijeme pisanja aktualnog zakona koji danas određuje granicu između općine i grada, nesporno trebale po automatizmu postati gradom. Očekujemo u skoro vrijeme da okončamo administrativnu proceduru, pa možda već naredne godine u ovo vrijeme da slavimo dan grada. Bez obzira da li se zvali grad ili općina, značaj Lukavca u prošlosti i danas neće biti determinisan administrativnim statusom. Veličina Lukavca je u onome što on jeste, a ne u onome kako ga koje vrijeme karakterizira. Osvrnemo li se u istoriju, naći ćemo da naselje Lukavac egzistira sa istim nazivom još od srednjeg vijeka, u srednjevjekovnoj župi Smoluća. U slivu riječice Lukavac ili Lukavčić, kako ga zovemo, nalazila su se naselja Donji i Gornji Lukavac. Tokom osmanskog perioda područje današnje općine Lukavac bilo je podijeljeno u tri nahije, a iz ovog perioda je ostalo dosta očuvanih objekata i artefakata. Dolaskom Austro-Ugarske monarhije počinje izgradnja pruge Tuzla-Doboj, formira se općina Puračić i počinje proizvodnja sode od kada se intenzivno formira gradska zona. Iz ovog vremena ostaje niz zapisa o razvoju Lukavca daleko ispred ostatka Bosne i Hercegovine. Decenijama prije ostatka države naš grad je imao porodilište, rengen aparate, školu i urbani centar, a u Lukavacu se naseljavali radnici i njihove porodice sa različitih strana. Susjeti različitosti, zajednički suživot starosjedlaca i doseljenika učinili su Lukavac svojevrsnim regionalnim centrom. Zagađen vazduh i kontaminirana okolina su došli i ostali sa industrijskim pogonima do danas, ali zahvaljujući snazi industrije Lukavac je bio mjesto u koje se dolazilo na vrhunske kulturne, sportske i bilo kakve druge manifestacije. Protekli rat 92. do 95. godina ostavio je teške posljedice i na naš grad. Na području općine vođena su borbena dejstva, a ni danas ne možemo preboljeti veliki broj stradalih učesnika rata i civilnih žrtava. Suosjećali smo ratne teškoće sa izbjeglicama koji su sa raznih strana dolazili i tražili spas na našoj općini. Posebno smo ponosni na činjenicu da su jedinice armije Bosne i Hercegovine sa područja općine Lukavac, odnosno borci naše brigade i zajedničke oslobodilačke brigade koje smo formirali sa susjedima iz Gračanice, uspješno i viteški borile. Naši borci nisu činili zločine, a i danas se trudimo da saniramo posljedice rata. Nažalost, veliki broj građana Lukavca su napustili naš grad i općinu iz različitih razloga, kako tokom rata, tako i u postratnom periodu. Kao pripadnik naših borbenih jedinica svjedok sam da smo se borili za sve vrijednosti našeg društva. Borili smo se za slobodu i svoje i svih drugih vjera u Bosni i Hercegovini. Borili smo se protiv fašizma koji se javljao u nekim novim, čak i genocidnim oblicima. Borili smo se protiv terorizma i to trebamo danas i svakom drugom prilikom ponavljati. Neophodno je da se ovom pitanju ne pristupa površno, selektivno ili sa željom da se borba Lukavčana i njihova dostignuća zarobe i zatvore u znatno manje i uže okvire no što su to oni istinski bili. Borili smo se i borit ćemo se i dalje da se ljudi koji nose Lukavac u svojim sjećanjima i srcima osjećaju rado viđenim i pozvanim da dolaze i dođu u svoj grad. Borit ćemo se da konačno nakon tri decenije dobijemo pitku vodu, da očuvamo i čistimo naš okoliš, ali da sačuvamo ekonomsku snagu i radna mjesta na našoj općini.
neće biti lako. Umjesto čuda u kratkom vremenu moramo se boriti da se kontinuirano popravljaju uslovi u kojima živimo. Građani se s pravom bune, a pred nama je suočavanje sa važnim izazovom. Da li smo i koliko spremni trpjeti i tolerisati postepena poboljšanja ili ćemo zauzeti odlučan stav i krenuti u raščišćavanje našeg okoliša. U želje za brzi razvoj naše općine pozivam sve građane na aktivno učešće i kolektivnu odgovornost da dođemo do društvenog konsenzusa o krupnim pitanjima. Za brže i intenzivnije zapošljavanje mladih, pitku vodu i čist okoliš moramo imati više snage i zajednički raditi. Sretan nam dan općine i hvala. Zahvaljujem se načelniku općine Lukavac, Edinu Deliću. Vokalni ansambl Dobošćanke u nastavku će nam se predstaviti sa pjesmom Bosna je duša svijeta. To je jedna dobra zemlja. Bosna je duša svijeta, kaljena hiljadu. Su općine pristigle su i čestitke povodom dana općine Lukavac koje ćemo pročitati u nastavku. Poštovani, koristim priliku da u ime vlade Tuzlanskog kantona i u svoje lično ime vama i građanima općine Lukavac čestitam 18. septembar, dan općine. Analizirajući stanje u vašoj općini u proteklom periodu, ne može se a ne primijetiti da je Lukavac značajna privredna sredina i jedna od glavnih poluga razvoja našeg kantona. Dan općine Lukavac pada u vrijeme kada se vode bilansi za tekuću, a prave planovi za narednu godinu. Vlada Tuzlanskog kantona će u svojim planovima, a u skladu sa mogućnostima, podržati projekte razvoja općine sa željom da do sada postignuti uspjesi budu nastavljeni u pravcu daljeg razvoja novih radnih mjesta i uopšte stvaranju boljih uslova za život i rad svih građana. Uzimajući u obzir prirodu ovog dana, ne možemo a da se ne odamo posebno priznanje i zahvalnost najhrabrijim sinovima i kćerima koji su odbranili ove prostore, te istaći opredjeljenje da nastavljamo graditi Bosnu i Hercegovinu, zemlju ravnopravnih građana za kakvu su se i oni borili. Ovom prilikom dozvolite mi da vama, ali i svim Lukavčankama i Lukavčanima, čestitam općinski rođendan i zaželim mnogo zdravlja i sreće kako u privatnom životu, tako i na poslovnom planu. Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić. Povodom dana općine Lukavac u ime općine Sapna i u naše lično ime upućujemo iskrene čestitke vama, vašim saradnicima kao i svim građanima Lukavca sa željom i nadom da vrijeme koje dolazi bude označeno napretkom i ekonomskom stabilnošću. Općinski načelnik Zudin Mahmutović. U ime građana opštine Petrovo i u svoje lično ime upućujem vam srdačne čestitke povodom današnjeg praznika, Dana opštine Lukavac, sa željom da vašu lokalnu zajednicu i dalje vodite putem razvoja i prosperiteta. S obzirom da su opštine Petrovo i Lukavac povezane na više načina, nadam se i vjerujem da će vrijeme koje dolazi donijeti puno više zajedničkih aktivnosti i razvojnih projekata koji će rezultirati boljitkom za sve naše sugrađane. Nažalost, zbog ranije preuzetih obaveza, nisam u mogućnosti prisustvovati vašim svečanostima,
te vam ovim putem još jednom upućujem najiskrenije čestitke i najljepše želje. Načelnik opštine Petrovo, Ozren Petković. A u nastavku svečane akademije pristupit ćemo i dodjeli najvećih općinskih priznanja za izuzetan doprinos u odbrani i razvoju privrednih kapaciteta za vanredno dobre rezultate u oblasti nauke, kulture i sporta, kao i za druge vidove doprinosa. Danas ćemo dodijeliti povelju općine Lukavac, počasnu povelju kao i plakete općine Lukavac za pravna i fizička lica. Pozivam predsjedavajućeg općinskog vijeća Lukavac, Mehmeda Suljića, da uruči ova priznanja. Počasna povelja za izuzetan doprinos u odbrani i oslobađanju zemlje dodjeljuje se Sinanović Hasana Zihni posthumno. Po izbijanju rata stavio se na raspolaganje jedinicama teritorijalne odbrane, učestvujući aktivno prvo u seoskim stražama, a kasnije se dobrovoljno uključuje u odbranu stupajući u redove armije Bosne i Hercegovine. Pokušavajući da iznese ranjenog saborca u reonu Grebena 10. septembra 1995. godine, hrabro gimne. Posthumno je dobio čin nadvodnika 1996. godine. Plaketa općine Lukavac za fizička lica za doprinos razvoju i promociju streljačkog sporta dodjeljuje se Izetu Gegiću iz Devetaka. Izet Gegić je predsjednik Skupštine Streljačkog saveza Federacije Bosne i Hercegovine, gdje je svojim doprinosom unaprijedio streljački sport u Federaciji Bosne i Hercegovine. Poseban doprinos je dao streljačkom sportu angažovanjem izgradnje streljišta i razvoju streljačkog sporta na Tuzlanskom kantonu. Plaketa općine Lukavac za fizička lica, za humane akcije i pomoći dodjeljuje se Hofbauer Draganu. Rođen je 24. novembra 1942. godine u Lukavcu. Penzioner je od 1997. godine. Dobitnik je srebrene i zlatne plakete Crvenog križa Federacije Bosne i Hercegovine. Dobrovoljni davaoc krvi 112 puta. Plaketa općine Lukavac za pravna lica dodjeljuje se udrugi Dijaspora za Bistarac za doprinos razvoju lokalne samouprave i unapređenju uslova života u mjesnim zajednicama. Udruga je registrovana u Beču 2014. godine, neprofitabilna, s ciljem poboljšanja života svih stanovnika Bistarca bez obzira na nacionalnu, političku i vjersku pripadnost. Povelja općine Lukavac dodjeljuje se Efendiji Džemalu Dautoviću, imamu u džematskom odboru Kruševica, za izuzetno humane akcije i pomoći. Svojim nesebičnim doprinosom u kupovini vozila za dijalizu i usmjeravanju sredstava za popravku aparata za ultrazvuk pokazao je da je veliki čovjek, vjernik i humanista. Čovjek koji ličnim primjerom dokazuje da je rad za zajednicu bitniji od sticanja materijalnih dobara.
Obratit će nam se Efendija Džemal Dautović. Hvala i zahvala pripada Allahu Dželešanu, salavat selam na poslanika, selam gradonačelniku ili načelniku opštine Lukavac, doktoru Deliću, profesoru Zijad Efendi Vehabović, glavnom imamu i njihovim saradnicima, medijima, kulturno-umetničkim društvima i svima vama prisutnim. Jel, malo emocije neke rade, ali evo zapalo je mene da progovorim koju riječ. Ova plaketa koja je kod mene nije plaketa jednog imena, nego je plaketa 1000 imena svih onih ljudi koji su jel bili uz mene u toku jel ovog dešavanja koje sam ja imao. I ova plaketa pripada svim tim ljudima, pogotovo jele dole mojima iz Kruševice, Gornje Dobošnice, Donje Dobošnice, Berkovice i Gnojnice, ostali jel mjesni zajednice džemata u Lukavcu, u regionu i šire. Jel. Drago mi je, evo što mogu reći ove stvari, da postoji još te neke nade u dobrim ljudima i u svima nama, jel samo treba naći neki ispravan način pristupa tim ljudima. Evo ja sam, mene je nažalost zahvatilo ovo što je zahvatilo i završio sam to na ovakav način. Naravno, možda će biti komentara da sam to mogao na ovakav ili onakav način, ali eto, ja sam našao ovaj način i hvala svima onima koji su bili uz mene jel, u toku ovog dešavanja koje se meni desilo. Masu selam svima. Čestitamo svim dobitnicima općinskih priznanja. A u nastavku slijedi i kulturno-zabavni program koji će otvoriti kulturno-umjetničko društvo Puračić, koji će nam se predstaviti igrama, gradskim muslimanskim igrama.
Ovom pjesmom završavamo našu današnju svečanu akademiju. Pozivam sve predstavnike javnog, političkog, privrednog i vjerskog života općine Lukavac, Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine koji prisustvuju ovoj našoj svečanoj akademiji da nam se pridruže i na koktelu, ali i na otvaranju izložbe likovnih radova nastalih na likovnoj koloniji održanoj na izletištu Sajla. Dragi Lukavčani, još jednom sretan dan općine Lukavac.